16. godine. Je li ove godine promjena naziva? Ne, promjena je bila prije 2-3 godine, ali onako u tižini. Evo sad malo, sve više zimnije. Počeli smo sa hrvatskim proizvođačima plovila, a ove godine smo, zapravo i zadnjih godina smo nastavili sa kupnom plovila svjetskih brendova. S tim da naravno pazimo da ta plovila koja su izložena u sajmu zapravo budu ono što se kaže u funkciji života, u funkciji nautika, a ne u funkciji sajma, i da bude zapravo sve što stavljamo, da sajmo, oglašavamo, nudimo, da bude dostupno potrebama hrvatskog otoka i priobalja, i zapravo potrebama života u Dalmaciji. 16. godinu za redom, sam gospodin Batir kaže, bit ćemo i dalje domaćini. Suradnja je dobra, vi ste malo prije napravili, rekli ste 10 godina, nismo želi što ti potvrdili, pa ipak možemo li se malo raditi s tim brojkama koji dolazi u ovim nastavima? Dakle, sa nama se ove godine sigurno potvrđeno, dakle, Monatorska dogradnja, Konago, Šibenik, Uštera, Fortis Nautika, Aeda iz Dubrovnika, Benzor, evo, još tu drugi, međutim, malo mi je sad napalo tako. Uglavnom, 10 tvrtki brodograditelja zapravo ove godine s nama izlažu svoja plovila, naravno da su to i druge tvrtke, proizvođači i prikolica i ostale nautičke opreme iz Republike Hrvatske, koji su sa nama, dakle, svi oni s kojima su na ovom prijašu počeli ovo putovanje, a još uvijek su s nazi, su zapravo sa nama, i to nam je jedan strašan poticaj, što je nekako strašno ponosni, koji su zapravo odnosi sa hrvatskim proizvođačima plovila nautičke opreme čvrsti i će da raspoložiti. Koliko je za 4 dana koliko je izložena? Dakle, s nama se ove godine predstavlja 35 tvrtki koje izlažu isključivo plovila, izlažu preko 80 plovila što u moru što na suhom. S nama je 20 tvrtki koje izlažu nautičke opreme, dakle u segmentu i nautičke opreme, brodske opreme, ronilačke opreme, elektronike, brodske odjeće, svega i svačega što je vezano samo zapravo za nautiku plovidbu. 38 zapravo tvrtki koje izlažu proizvode koji su vezani za širi aspekt turizma, uključujući i one proizvode koje tako mi na hrvatskom jeziku nazivamo lifestyle opremom, a to je zapravo ono što se koristi u svakodnevnici, uređenje prostora, uređenje interijera, eksterijera, automobili i tako dalje. Vrlo, vrlo bogata ponuda, sadržajna, svi oni koji žive od turizma, koji se bave turizmom, svi oni koji se bave morem, žive od mora, svi oni koji žele dopuniti svoju turističku ponudu. U svakom slučaju, 18.4. Hrvatski nautički tur ulaz je potpuno slobodan za sve posjetitelje, i naravno ono što posebno želimo istaknuti, što je da je svima koji dolaze sa automobilima osigurano međunarodni transportni parking odmah pored samog zgrade. Intencija nam je da stvaramo kvalitetnu nautičku turističku ponudu u ovom području koji je tako živio na nautici turizma i nama se učinu tako da ćemo. Ove godine je jako veliko stavio u Hrvatsku, kako to bilo znači? Mi 16 godina radimo svoje i obaziramo se što se događa na ostalim segmentima. Ljudi se naravno firme se bave raznim poslovima, tako da je ustala organizacija. Počuli, kad ste počeli prije 16 godina, bila je puno pot više hrvatskog navoza, trošarine Vladimira Budika učinio su ipak svoje, ostali su očito među Vladimira. Upravo tako, nažalost, ono što smo mi mogli i zapravo čega je što je bio cilj od samog početka da budemo jedna ruka pomoći. Zato je hrvatska proizvodnja, zato je organizirati svi prvi hrvatski dan male dogradnje. Kako smo mi tada rekli, kad se ugasi svjetla velike pozornice, onda ostane sve na nama, i to je tako bilo. Međutim, evo, očito je da su godine koje su za nas nisu pomogli zapravo razvoju proizvodne djelatnosti, a s druge strane određene tvrtke i nisu svoje poslovanje podizale na višu razinu. Dakle, nema tu krivca, to je jednostavno.